Dobar dan, poštovani gledaoci. Nakon što je Hrvatski nacional objavio da Obavještajno-sigurnosna agencija Bosne i Hercegovine vodi specijalni rat protiv Hrvatske i prisluškuje njene zvaničnike, danas se vodila žustra polemika u parlamentu Bosne i Hercegovine. Nacional tvrdi, OSA vodi specijalni rat protiv premijera Andreja Plenkovića i vanjske politike hrvatske vlade, ali i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ministar sigurnosti naše zemlje, Dragan Mektić, kaže da u svemu nema ništa sporno, te da nije tačno da su njegove riječi da je prisluškivanja bila. Legalno i legitimno pravo svake zemlje, pa i Bosne i Hercegovine, da štiti svoje interese i interese građana, poručuje ministar sigurnosti. Posao Obavještajno-sigurnosne agencije i drugih agencija je, između ostalog, zaštititi ekonomske interese države. Ovdje su neki, rekao bih tako, privatni interesi udarili na cjelokupne ekonomske interese i temelje ove države i naravno da ćemo to sprečavati. Da li će to nekome u Bosni i Hercegovini, pojedincima, grupama koje su se našli u svemu ovome smetati, da li će to smetati interesima neke druge zemlje, to nas u ovom momentu ne zanima. I sad se, rekao bih, poneke stvari polako otkrivaju. I neke izjave, i neke poruke, i nama i svijetu sad postaju zašto su na takav način i u takvom kontekstu slane prema Bosni i Hercegovini. Nakon što je u medijima objavljeno da je Mektić na ovaj način potvrdio prisluškivanje zvaničnika Hrvatske, ministar je ponovo izašao pred novinare. To nisam rekao da smo prisluškivali. To već zvaničnike Hrvatske da smo prisluškivali, to je ozbiljna informacija koju ja nikad ne bih rekao. Pa i da jesmo i da nismo. A nakon Mektića oglasili su se i državni zastupnici. Stvaranje paralelizama unutar obavještajnog sektora je opasno za Bosnu i Hercegovinu. Ono je opasno, kao što vidite, i za uspostavljanje dobrosusjedskih odnosa i sa Hrvatskom, i sa Srbijom, i sa Crnom Gorom. Očekujem, ako je bilo, da je to bilo u skladu sa zakonom o OBI i u skladu sa Ustavom. Pa to rade svuda sasvim normalno sve obavještajne službe. Onaj tekst koji sam ja vrlo pažljivo pročitala, ako je obavještajna to zaista radila, ja im čestitam. Jer valjda treba da znate kakav kapital dolazi u ovu zemlju, da li je tu špekulativni kapital. Šta vi mislite, kako je recimo ovaj Čopić šećerana Bijeljina osuđen? Pa na osnovu tog što se došlo do obavještajnih saznanja da iza tog kapitala stoji prljavi novac, da je riječ o pranju novca koji je proistekao iz krivičnih dijela, ne znam, prometa narkotika i tako dalje. Siguran sam da je ovo jedan paralelni sistem u obavještajnoj službi koji odudara od onoga što je interes države Bosne i Hercegovine i ja se nadam da će institucije ove zemlje moći prevazići taj problem i poslati poruku i Republici Hrvatskoj da se ne radi o prisluškivanju nikoga iz političkog vrha Hrvatske. Ja mislim da se radi o najobičnoj politizaciji, pokušaju uticaja na prilike unutar Bosne i Hercegovine. Naša obavještajna služba, dakle obavještajna služba države Bosne i Hercegovine, radi svoj posao u skladu sa Ustavom, u skladu sa zakonom i nisam čuo ni jednu primjedbu koja bi takav rad stavila ili dovela u pitanje. Zastupnici iz reda hrvatskog naroda imali su kratku poruku. Neka svako ponese odgovornost za svoju izgovorenu riječ. Burno je danas inače bilo u državnom parlamentu, o svemu i svačemu, od rasprave o postojanju ili nepostojanju parlamentarne većine, preko prijedloga o zabrani kandidovanja na izborima ratnim zločincima, do prijedloga o kažnjavanju negiranja genocida. Sve u svemu, puno priče i veliko ništa. Zaključak kojim se od Zvizdića traži da prikuplja potpise podrške predložio je Sadik Ahmetović. Kaže, njegova inicijativa je potpuno legalna, pogotovo nakon što su i iz državnog predsjedništva izašli sa stavom da nema parlamentarne većine. Najmanje što je moglo predsjedništvo je da obave konsultacije sa političkim strankama. Nažalost, niko ne želi preuzeti odgovornost i ovo proglašava politikanstvom samo sa jednim razlogom. Ne mora se uraditi ništa. Sljedeće godinu dana vijeće ministara ne mora imati nikakvu podršku. Ne mora se usvojiti ni jedan zakon. Zastupnici HDZ-a Bosne i Hercegovine ponašaju se u skladu sa poslovnikom.
On je također suprotan poslovniku gdje nema nikakvog utemeljenja da se zaduži od strane jednog doma predsjedavajući za skupljanje potpisa. Ništa nije urađeno u skladu sa zakonom i poslovnikom, odgovaraju zastupnici iz SDA. Ako zastupnici žele da propituju podršku vijeću ministara, onda grupa zastupnika od najmanje njih 8 pokreće to pitanje, dostavlja inicijativu i predsjedništvu i vijeću ministara. Jednostavno nema te nove parlamentarne većine i onda se poseže za najprizemnijom politizacijom. Usled postojeće konstelacije odnosa nije moguće uspostaviti novu parlamentarnu većinu u Bosni i Hercegovini i da će ovo vijeće ministara funkcionirati sve do izbora 2018. godine. Toga su svjesni i oni koji podnose ovakve inicijative. SBB podržava Ahmetovićevu inicijativu. Poslovnik jasno kaže da dom može bilo koje pitanje regulisati zaključkom. Dakle, gospodin Zvizić je to vezivao sa kako se traži smjena. Dakle, ovdje se nije tražila smjena gospodina Zvizića, dom je prvo htio sondirati kakvu podršku on uživa i dao mu je zaduženje da donese potpise podrške. Odavno je u ovom parlamentu jasno da postoje duboki politički sukobi između SDA i SBB-a i da stvari zbog tog odnosa ovdje ne funkcionišu, ali ja ne vidim da ima druga većina. Parlament je postao mjesto za lične obračune, kažu parlamentarci. SNSD od prošle godine najavljuje pokretanje inicijative za smjenu vijeća ministara, ali zvanično to još nisu uradili. Svi koji nisu za aktuelni saziv vijeća ministara trebaju podnijeti legalan zahtjev, kaže Novaković, ali ne na ovakav način. Ali ono što ne smijemo dozvoliti svi mi, bez obzira bili pozicija i opozicija, je da zbog naših sukoba zaustavimo evropski proces. U ovom savjetu ministara ili nekom drugom, za koji se može naći većina, ja tvrdim da nema većine ni za jedan savjet ministara, pa ni za ovaj, se mora omogućiti da bar kad se radi o evropskom procesu radi normalno. Ova trakavica će se povlačiti još nekoliko narednih zasjedanja, smatra Mirko Šarović. Za posljedicu može da ima slabljenje određenih institucija. Ne mislim da nešto efektivno iz ovog može da proizađe, ali poslanici igraju svoju utakmicu i to je jasno. Oštru raspravu i različite reakcije izazvao je i prijedlog izmjena izbornog zakona Damira Bećirovića, koji je predviđaju zabranu kandidovanja osuđenim za ratne zločine. Bošnjaci za, Srbi i Hrvati protiv. Mi u Europu ne možemo sa ratnim zločincima. Zato je ovaj zakon evropski zakon, počiva na evropskom iskustvu. Ja mogu reći da su one za mene neprihvatljive isključivo s aspekta Ustava Bosne i Hercegovine za koga se mi zalažemo. Pasivno biračko pravo se može uskratiti samo ljudima dok su u zatvoru. Kada je neko na slobodi, ne možete mu uskratiti pasivno biračko pravo. Isti odnos snaga i po pitanju kažnjavanja negiranja genocida. Nijedan od dva prijedloga nema podršku srpskih i hrvatskih zastupnika. U današnjem službenom glasniku Republike Srpske objavljena je odluka o raspisivanju referenduma o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik juče je najavio da će SNSD u Narodnoj skupštini suspendovati ovu odluku ako bude objavljena. Dodik odustajanje ne vidi kao znak slabosti. S druge strane, opozicija smatra da je na ovaj način demaskirao svoju, kako kažu, prevarantsku referendumsku politiku. Referendum je najvažnije pitanje za Republiku Srpsku i usprkos odluci o suspenziji mi nećemo odustati. Poruka je ovo Milorada Dodika i njegovih koalicijalnih partnera nakon redovnog sastanka. Osim toga, razgovarali su o, kako kažu, ekonomskom procvatu Republike Srpske i razvojnim projektima. Zaključili su da je nedavna kriza samo osnažila koaliciju i pokazala nemoć opozicije. Odluka o suspenziji referenduma bit će poslata u Narodnu skupštinu. Istovremeno, dok se povlači, Dodik tvrdi da od referenduma neće odustati. Naš odgovor na ovo pitanje, pored odnosno prema ovome, bit će i donošenje novog zakona o referendumu, gdje treba da se utvrdi tačne procedure, da više ne zavisimo od izborne komisije u Sarajevu, nego da u okviru republičkih institucija jasno evidentiramo mjerodavno mjesto za utvrđivanje referendumskog kapaciteta. Ponovio je danas da od referenduma privremeno odustaje zbog pritiska međunarodnih faktora, ali jer bi na taj način doprinio homogenizaciji Bosne i Hercegovine. Iskoristio je priliku i da se žestoko obruši na opoziciju. Mi mislimo da je opozicija pokazala svoju nemoć i da je jedini adekvatan uspjeh koji su oni, ovo je sad moja interpretacija, koji su oni uspjeli da manifestuju, jeste da osvoje jedan sto u skupštini i ništa više.
Lideri vladajućih partija u RS-u složili su se da je manji BH entitet stabilan te da institucije funkcionišu. Tvrde da je opozicija radila mimo zakona i da je tako samo pokazala svoju nemoć. Ne može se nezakonitim radom pozivati na to da hoćeš da ostvariš neku zakonitu dobit. Očigledno je da nezakonitošću možeš samo postaći na haos, a mi u koaliciji želimo da u Republici Srpskoj vlada mir. Ne možemo prihvatiti tu aktivnost da se po svaku cijenu želi destabilizovati i Republika Srpska, kako bi se dokazalo da je sva Bosna i Hercegovina u velikoj krizi. Lideri vladajućih stranaka nisu propustili spomenuti ni navodno blagostanje koje su donijeli građanima, ali i entitetu Republika Srpska. Željezničari Republike Srpske prekinuli su višednevni štrajk glađu. Ovoj odluci prethodio je sastanak sa Miloradom Dodikom. Štrajkači su prihvatili predsjednikovu ponudu da im budu isplaćena dva topla obroka, dvije naknade za prevoz i plata za avgust. Isplata plata od sada bi im trebala biti redovna, a ne bi trebalo da bude problema ni sa ovjeravanjem zdravstvenih knjižica. Imamo obećanje, znači što se tiče plate iće redovno. Što se tiče ovjeravanja knjižica, odnosno zdravstvene zaštite, nije imao potpune informacije šta je u pitanju, zbog čega je. Uglavnom imamo obećanje da će to biti pravilno, da će biti u daljem periodu rješavano. Bude li opet ovakvih bahatosti od strane uprave, jer samim tim što vam se povećavaju plate, a nama ni zarađeno ne daju, jasan je signal da se mi ponovo okupljamo, dokad to da traje. Nakon što su jučer blokirali ulaz u fabriku Fortuna, bivši radnici i danas su se okupili na istom mjestu, traže isplatu potraživanja i pokretanje proizvodnje. Podršku im pruža i sindikat Solidarnosti Tuzlanskog kantona. Zbog nagomilanih dugova u Fortuni je prošle godine proglašen stečaj, a radnici su sa više od 15 godina neuvezanog radnog staža otišli na evidenciju Zavoda za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Mi nastavljamo proteste 24 sata, pošto su bolesni ljudi, invalidi ljudi, tu su obespravljeni poslati na biro. Da i dan i noć ovdje bude uvijek jedna grupa. Jedna noć mijenja se radi bolesti, radi svega, do ispunjenja naših zahtjeva Fortuna da se pokrene u stečaj, da se radnici vrati u Fortunu. Noć na otvorenom idemo dalje, do ispunjenja uslova. Mi tražimo da nam se uveže radni staž, da se pokrene Fortuna u stečaju. Da radi u stečaju, da oni zarađuju svoju platu u stečaju, gdje će raditi 8 sati, a ne kao kod pijanića da imaju fond sati na mjesečnom nivou 300 sati za 250 maraka. Dakle, slično kao diti, možda čak i bolje nego diti. Vlada kantona Sarajevo smijenila je nadzorni odbor vodovoda i kanalizacije kantona Sarajevo i imenovala novi na period od 6 mjeseci. Očekuje se da će nakon ovog imenovanja uslijediti smjena uprave preduzeća. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović izjavio je da je plaćanje duga Bosne i Hercegovine za isporučeni gaz Ruskoj federaciji obaveza entiteta, a ne države. O tome, kaže, razgovarao sa ambasadorom Rusije u našoj zemlji Petrom Ivancovim, te uputio pismo entitetskim premijerima da dvije vlade naprave otplatni plan duga koji se u međuvremenu smanjio sa 104 na 99 miliona dolara, jer je federacija otplatila oko 5 miliona dolara. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović obratio se Generalnoj skupštini UN-a u Njujorku, govorio između ostalog o doprinosu Bosne i Hercegovine kada su u pitanju sigurnosne prijetnje te ono što naša zemlja daje kroz različite mirovne misije u svijetu. Posebno istakao evropski put naše zemlje, a govorio je i o trenutnim napetostima te potrebi izgradnje unutrašnje stabilnosti. Čović se jučer kratko susreo i s američkim predsjednikom Donaldom Trumpom. A govor Donalda Trumpa u skupštini UN-a podijelio je svijet. Rat se sve više čuje kao opcija za rješavanje svjetskih problema. Najveću podršku dobio je od Izraela. Iran, Sjevernu Koreju i Venecuelu nazvao je otpadom svijeta. Zbog direktnih i konfliktnih izjava, predsjednik Venecuele nazvao ga je Hitlerom svjetske politike. Govor od 45 minuta zapalio je cijeli svijet. Trump je otvoreno govorio o svjetskim problemima i najavio mogući brutalni scenario.
Neki dijelovi svijeta idu do đavola. Niko nije pokazao više prezira za svoje ljude nego poremećeni režim u Sjevernoj Koreji. Ako Sjeverna Koreja nastavi ovako, nećemo imati izbora do toga da totalno uništimo Sjevernu Koreju. Raketaš je u samoubilačkoj misiji. Konfliktni pristup rješavanju svjetskih problema uznemirio je svjetske lidere. Iran je odgovorio da je Trumpov govor govor mržnje i pun neznanja. Najdalje je otišao predsjednik Venezuele, nazivajući Trumpa novim Hitlerom međunarodne politike. Sjeverna Koreja napustila je skupštinu kada je Trump izašao za govornicu. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija založio se za državništvo da bi se izbjegao rat sa Sjevernom Korejom. Ovo je vrijeme za državništvo. Ne možemo slijepo ući u rat. Za austrijskog predsjednika govor Donalda Trumpa je poziv na rat protiv Europske unije. Dosadašnji saveznici Trumpovom politikom sve više se razdvajaju, ovaj put na nuklearnom sporazumu s Iranom. Isto mišljenje ima i francuski predsjednik. Oni tvrde da Iran nije prekršio sporazum. Na ovaj način dolazi do zaoštravanja sukoba na relaciji Europska unija – Sjedinjene Američke Države. Govor Donalda Trumpa zabrinuo je i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Naše je da ne budemo na spisku, da uradimo sve da nikada ne budemo na spisku onih zemalja koje je danas upakao slao Donald Trump i da vodimo pametnu politiku da svoju zemlju i svoj narod sačuvamo. Iako je potrebno bolje da i ja kao predsjednik ne pokazujem ni svoj, ni naš ponos na svakom mjestu, a da bismo zemlju sačuvali. Najveću podršku Trumpu pružio je izraelski premijer Netanjahu. Ocijenio je njegov govor kao najkonkretniji i najdirektniji ikada za govornicom Skupštine Ujedinjenih nacija. Početna tačka predsjednika u odnosu na Iran je identična kao naša. To nije bio slučaj sa prethodnom administracijom. Kao i mi, predsjednik vidi Iran kao korijen bliskoistočnih problema. Sergej Lavrov smatra da je utješno što se Trump neće petljati u odnose u drugim zemljama. Za Rusiju je to dovoljan signal. Turska smatra da je Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija odavno zaslužio transformaciju i da je svijet veći od petorice. Razoran zemljotres uzdrmao je Meksiko. Najmanje 248 osoba je poginulo. U urušavanju škole u glavnom gradu stradalo je 21 dijete. Epicentar je bio u Pueblu, a jačina 7,1 stepeni po Richteru. Nevjerovatno, ali tlo je počelo podrhtavati na 32. godišnjicu razornog zemljotresa iz 1985. godine. I to samo nekoliko sati nakon što su stanovnici učestvovali u vježbi za slučaj potresa. Spasilačke ekipe pretražuju ruševine u potrazi za preživjelima. Olujnim vjetrom i obilnom kišom uragan Marija obrušio se na Porto Riko nakon što je poharao američke Djevičanske otoke i usmrtio najmanje dvije osobe u francuskim Antilima. Dominikana je posve opustošena, poplavljena su obalna područja, brojne kuće su ostale bez krovova, ceste su zakrčene srušenim stablima, a najmanje 80.000 domaćinstava je bez struje. Do sad smo izgubili sve što se novcem može kupiti i zamijeniti, napisao je premijer Dominikane na svom Facebook profilu. Uragan oscilira između četvrte i pete maksimalne kategorije, a udari vjetra dosežu i do 260 km na sat. Ako zadrži snagu, Marija će biti najsnažniji uragan zabilježen u Porto Riku u posljednjih 85 godina, a za Karibe drugi u ovom mjesecu. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres otvorit će ceremoniju potpisivanja prvog ugovora o zabrani nuklearnog naoružanja. Očekuje se da će dokument podržati 51 država. Lideri 120 zemalja podržali su u julu tekst ugovora, dok su pregovore bojkotovali Sjedinjene Države, Rusija, Velika Britanija, Kina, Francuska, Indija, Pakistan, Sjeverna Koreja i Izrael, navodeći da je dogovor nerealan i da neće utjecati na trenutne zalihe nuklearnog oružja. U tekstu stoji da članice UN-a ne smiju da razvijaju, proizvode, testiraju, kupuju niti skladište nuklearno oružje, a zabranjuje se i prijetnja, transfer i upotreba eksplozivnih nuklearnih naprava. Britanska premijerka Theresa May održat će u petak u Firenci govor o Europskoj uniji i najvjerovatnije ponuditi najmanje 20 milijardi eura Europskoj uniji da popuni budžetsku rupu nakon Brexita. Do sada se ni Velika Britanija, ni zvanični Brisel nisu očitovali o iznosu za razvod od Europske unije koju bi Velika Britanija trebala napustiti 29. marta 2019. Pojedini predstavnici unije procjenjivali su da bi Britanci trebali isplatiti između 60 i 100 milijardi eura. Doprinos Londona u europski budžet u 2015. iznosio je 10,75 milijardi eura.
Španske snage sigurnosti pokrenule su racije i hapšenja protiv pokrajinske vlade Katalonije koja ne odustaje od planirane provedbe referenduma o nezavisnosti koji je najavljen za 1. oktobar, a zabranjen odlukom Ustavnog suda Španije. Policija je ušla u institucije katalonske vlade, unutrašnjih i vanjskih poslova, poreske uprave i telekomunikacija i započela pretrese. Među uhapšenim je i visoki zvaničnik odjela za upravljanje ekonomskim pitanjima i regionalni potpredsjednik. Obilježeno je 30. jubilarno specijalno izdanje 100 najvećih u Bosni i Hercegovini i 45. godišnjica rada poslovnih novina. Večerašnjom svečanom manifestacijom i dodjelom priznanja u Sarajevu promovisat će se najuspješnije kompanije u protekloj godini. Rangiranja su vršena po prihodu, dobiti, izvozi i investicijama. Prvi put bit će uručena i priznanja za vodeće industrijske grane. Svakako da je to prilika da promoviramo našu privredu, naše potencijale i da doprinesemo na neki način boljem imidžu privrede u Bosni i Hercegovini i da pokažemo domaćoj i međunarodnoj javnosti da Bosna i Hercegovina ima i da proizvodi pa čak i visoko sofisticiranu opremu i sve ono što, jeli, što može zauzeti značajno mjesto na tržištu Evropske unije i drugih zemalja svijeta. Izvoz ovih 100 najvećih je porastao za 8,51%, a broj uposlenih za 4,97%. Ovi parametri su rasli i kod srednjih i kod malih kompanija koje se nalaze na našim rang listama. Mi pokušavamo afirmirati primjere dobre prakse u Bosni i Hercegovini i zbog toga smo i prepoznali ovaj projekt 100 najvećih u BiH. Treba reći to da primarni fokus, primarna ambicija svakog poduzetnika, svakog direktora kompanije nije nužno da bude najveći, već da bude najbolji. Međutim, ako par godina to ponavljate, onda postajete time je najveći. U Dnevniku 17 toliko, hvala na pažnji, doviđenja.